Belorusko ministarstvo odbrane stavilo je danas u pripravnost 3 vojne baze i rezerviste. Tokom sljedeće faze provere borbene gotovosti 1868 artiljerijskih baza, 969 rezervnih tenkovskih baza i 3620 artiljerijskih baza stavljaju se u najvišu borbenu pripravnost, saopštilo je Belorusko ministarstvo odbrane, a preneo je TAS. Ministarstvo ranije je navelo da je jedan broj vojnih jedinica stavljen u najvišu borbenu pripravnost tokom treće faze sveobuhvatne provere vojske koja je započela 24. avgusta. Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko naložio je Ministarstvu odbrane da pažljivo prati kretanje NATO snaga u Poljskoj i Litvani i također da stavi snage uz zapadnu granicu u punu borbenu pripravnost usled rastućih tenzija u regionu. U Belorusiji i dalje traju protesti protiv rezultata nedavnih predsjedničkih izbora, na kojima je Lukašenko osvojio 6. mandat, a za koje opozicija tvrdi da nisu bili regularni, prenosi Tanjug.